Pa tu ste terali snapa. Bili sad, ode! Podešao! Čuti me! Nije bemi! Sudija, leži igrač! Sudija! Nije bemi! Vidiš i Dobra! Isprve vatru! Bum! Ujebe! Nema Rosa. Dobra! Bravo! Bravo! Nosi! Bravo! Ne može s papučama. Pa evo, Luka ti stao na bilo tamo, čovjek. Bure, go! Šutiraj me! Bravo, Niko! Au jebowa, Alo, pomore! Podeli svoje kartone, sudija! Daj golmanu žuti, jeboti Armakovi, alo! Daj golmanu žuti! Crveni!
Iđu nazad! Više, Banate! Pomozi, Dačo! Ogini za selo!